I dobro dragi gledači, ovo je stadion na FK Konopnica, zove Štačka trava, ovdje gdje se igra kod jaki utakmici, ovo je jedna ta stativa i nije drugata, ideme сега na 16-setnik, evo ga, tu ga ima jedna stativa, tu je out linijata, tu se izgleda kao mal futbol, tu ima, tu je golovi, tu je gol linija, tu ima drugi od gol, ima penali, ovdje može jako da se igra. Ima jake utakmice, može da se snima plus. Jako, tu je za gol out, mnogo jako. Tu je jake utakmice, može da se igra. Gol linijata, a da me drugi od gol linija. Za korner. Ovdje, evo ga, stadion na FK Konopnice, zove Štačka trava. I na Dream Team. Ovo stadion. Ne može. Boje da bide. Ovo je na uvo. Evo sad je na uvo. Ovo je najjakobe, bi. Vidi, najjakobe. Imam 5 puta zaletim po koši. Sve svaka neka bide. 5 puti. Ovo je na FK Konopnica, ovdje imam jedan gol, ovdje je korner linija, ovdje je out. Ovdje je drugi od gol. Ovdje jako može se igra. Ovdje je veštačka trava. Najako će biti, ovdje je korner, ovdje. Onam je drugi od gol. Ovam je drugi od. Ima tu iz mreže da se stavlja, nemam pojma kako se stavlja. Ima nam. Tu je korner. Tu je drugi od gol. Ubo su veštačka trava. Imam ubo za mene, imam sve sit ubo. Veštačka trava. Golovi. Ima ubo, namestili se golovi, na primjer. Ima se, sve se ima. Samo se čeka da se zamine mjesec, sad smo februari. Ima se. Ima jako da bide tuka, ima jako da bide i ovo može jako će bide tuka. Mnogo jaki utakmici će se igrat. Nema, ponovno može se igrat. Ono jako će biti. Ovdje. Ovdje je jako, ovdje ima nas, ima dve. Ima 2 gola. Jak će biti samo. Jak će biti. Bolje nego ništa. Jak će biti. Ovdje jako će biti. Pa će biti jako za letovski. Jak će biti. Ja mislim. Tu je centar. Idemo na centar.
И тук ќе се изведе топката, бајда. Ту центар им. Ту е едниот гол. Ту е другиот гол. Ајде 6 минута да ми се стаи нешто. А овде јако е зашо на вештачка трава. Вештачка трава. Ева ga и другиот гол. Овде ќе се шутира пенали. Овде ќе се шутира пенали. Од овде. Од оваа точка се шутира пенали, од туј негде ќе биде слободен. Туј негде. Од туј негде треба да биде слободен. Тук. Туј негде. Значи, тоа е едниот гол. Идеме па другиот гол. Може смешта да биде. Даме само да се опушта. Тој негде на Хемај там негде ќе дојдем. Овде ќе дојдем. Ајде ќе дојдеме, чекаме седнем. Овде е корнер.